Dobro večer, poštovani gledalci, pratite dnevnik televizije Infopuls. Danas je četvrtak, 27. jun. Gradski odbor Srpske napredne stranke u Vranju održao je konferenciju za novinare povodom studijske posete Kini, potpredsjednika gradskog odbora dr. Slobodana Milenkovića i njegovog trogodišnjeg rada na mestu gradonačelnika. Potpredsjednik gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju dr. Slobodan Milenković bio je deo delegacije od 15 članova Srpske napredne stranke koja je boravila u studijskoj poseti Kini, a na poziv Komunističke partije Kine. Milenković je naglasio da se saradnja nastavlja posetom predstavnika Komunističke partije Kine Srbiji kada će se delegacija iz Kine upoznati sa radom Srpske napredne stranke. Mi smo kroz tu studijsku posetu imali priliku da vidimo kako funkcioniše Komunistička partija od centralnog nivoa do lokalnog mikronivoa. Obilazili smo i mnoga mesta sa ciljem da se upoznamo kako se zadaci koje se zadaju sa centrale sprovode na delu, to jest kako su zacrtali cilj da do 2021. godine iskorene siromaštvo na 100 godišnicu od formiranja Komunističke partije Kine. S tim u vezi smo išli i do partijskih organizacija koje su u samoj centralnoj Kini, koje su lokalnog nivoa. Potom smo obišli i išli u partijsku školu gde smo mogli da vidimo i da čujemo od predavača kako generalno funkcioniše Komunistička partija Kine. Bukvalno oni su otvorili vrata nama za saradnju, pokazali sve modele funkcionisanja i dogovoreno je da i u narednom periodu ta saradnja bude još intenzivnija, da se produbi i da godišnje se vrše razmene između članova Srpske napredne stranke i Komunističke partije Kine, koja je uzgred budi rečeno ima 89 miliona članova, i da na taj način se upoznajemo sa modelima rada Komunističke partije Kine da bi dostigli taj nivo kakav je sada Kina dostigla što se tiče ekonomskog razvoja i smanjenja siromaštva. Sve je to moglo da se postigne jedino, i to smo imali prilike da se uverimo, izuzetnim poštovanjem koje oni imaju prema predsjedniku Vučiću i generalno prema Srbiji, jednom ličnom i uzajemnom dobrom odnosu između predsjednika Vučića i predsjednika Kine i generalnog sekretara Komunističke partije Si Ćipinga. Uglavnom, kao što sam rekao, izvedeni su zaključci koji se sastoje da se ta saradnja već do kraja godine produbi time što će da delegacija Komunističke partije Kine doći uzvratnu posetu Srpskoj naprednoj stranci ovde u Srbiji, gde ćemo mi pokazati naše modele rada same naše stranke. Imali smo tu privilegiju i čast da Srpska napredna stranka, odnosno naša delegacija, učestvuje i na forumu Pojas i put, razvoj kopnenih i pomorskih veza, gde je naš predstavnik, odnosno vođa delegacije, gospodin Marko Đurić, imao izuzetno zapaženo izlaganje i imali smo tu čast da on bude jedan od trojice predavača, uvodničara na samom uvodnom otvaranju, a naši članovi delegacije ispred Srpske napredne stranke su jedini bili ispred političke stranke na forumima koji su bili organizovani u okviru ovog foruma. Potpredsednik SNS u Vranju Milenković je napravio retrospektivu rada lokalne samouprave od kada je on na njenom čelu kao gradonačelnik. Viruški blok je krenuo da se gradi još 2005. godine, bili su veliki zastoji i neizvesno je bilo da li će ikada biti završen. Uspjeli smo svemu tome, zahvaljujući pre svega Vladi Republike Srbije, Ministarstvu zdravlja kao i Evropskoj uniji, ali i u celom tom procesu završetka hiruškog bloka veliku ulogu je imala i lokalna samouprava, kako kroz materijalno davanje, odnosno ugovornih obaveza koje je preuzela, ali tako i kroz logističku podršku. Sada naši sugrađani, kao i ceo općinski okrug, ali i Kosovsko Pomoravlje, imaju zaista velelepan i savremen hiruški paviljon gde mogu da dobiju najadekvatniju zdravstvenu zaštitu. Ono što bih takođe izdvojio u segmentu, ajde ako smo već na nivou zdravstva, jeste da smo imali zaista veliki broj aktivnosti da poboljšamo funkcionisanje zdravstvenog sistema. Tako da smo uposlili 17 lekara
koji su preko projekta lokalne samouprave bili upošljeni da pre svega zbrinjavaju stanovništvo u ruralnim područjima preko projektnog finansiranja. Ono takođe što bi izdvojio u oblasti zdravstva jeste da smo uspeli da rešimo problem zastoja rada onkološkog konzilijuma, tako da onkološki konzilijum i trojnim saradnjom koja je uspostavljena i potpisana između Kliničkog centra Niš, Zdravstvenog centra Vranje i Zdravstvenog centra Gnjilane, sada taj onkološki konzilijum funkcioniše. Da, i dalje smo krenuli sa radom i stabilizacijom gradske apoteke, tako da to je jedan izuzetno opsežan posao koji je bio unutar 3 godine. Napravili smo strategiju, viziju kako da izučemo tu apoteku koja je bila u potpunoj agoniji, što se i potvrdilo da novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti mi smo predvidjeli da će to nekada doći, preuzeli na vreme korake, reprogramirali dugove od starta, tako da do 2021. godine imamo još da vratimo ispred lokalne samouprave koja je bila neminovno solidarni dužnik još 30 miliona dinara. Što se tiče oblasti kulture, kapitalni projekti koji su završeni jesu Muzej kuća Bore Stanković, koja je puštena u rad. Samo želim da podsjetim da je bilo u katastrofalnom lošem stanju, da je bukvalno pretilo rušenje te kuće, a takođe je završena i rekonstrukcija Pašinog konaka u smislu njene građevinskih radova. Sada nam predstoji završetak stalne postavke i projekat je u toku. Muzej aplicirao prema Ministarstvu kulture, dobijena su sredstva, tako da nakon završetka projekta biće tu i biće izložena i stalna postavka. Veoma bitna stvar je da su intenzivirani radovi na završetku izgradnje pozorišta. Vrlo je nezahvalno govoriti o datumima i rokovima, ali mislim da je realno očekivati da do kraja godine ovakvom dinamikom radova možemo da očekujemo završetak pozorišta Bora Stanković. Krenuli u proceduru rekonstrukcije gradskog parka, dobili smo sredstva od Ministarstva kulture i uskoro će biti raspisana javna nabavka, tako da do kraja na jesen realno možemo da očekujemo da krenu sa izvođenjem radova. Velika smo sredstva takođe uložili u slobodnu zonu, odnosno industrijsku zonu Bunoševac, i pre svega tu je završetak izgradnje obilaznice dužine skoro 2,7 km i završetak izgradnje 2 kružna toka. Kao kapitalni projekat mogu da izdvojim jeste izgradnja vrtića, stanovi za pripadnike službe bezbednosti, regionalni centar za vanredne situacije, izgradnja novog stadiona, priprema parcele za prodaju kod Rode, izgradnja zadružnog doma u selu Dubnica. Istovremeno, juče na sednici Skupštine moj većnik za finansije je opsežno govorio o završnom računu i o tome šta smo sve imali u 2018. godinu i šta nam je sve dolazilo da moramo da izmirimo da bismo očuvali likvidnost i funkcionisanje grada. Uvođenjem centralnog registra faktura mi smo u obavezi da na 45. dan izvršimo plaćanje. To je jedna obaveza koja do tada nije bila. I zbog toga smo, da bismo blokirali transfere iz Republike, morali da skoro 128 miliona platimo, pre svega prema mesnim zajednicama. To su sva ona dugovanja što su rađeni putevi, ali isto tako neizmerene obaveze za komunalne usluge još iz perioda 2005., 7., 8. ili 10. godine. Sve to što se tiče financija je potvrdila i Državna revizorska institucija svojim završnim izveštajem za 2018. godinu, gde je ona znatno rekla da nema nikakvih primedbi i da nije utvrdila nikakvu povredu što se tiče materijalnih izdavanja. Republika ustupa Vranju objekat pod uslovom da bude javno dobro. Odbornici Skupštine grada na zasedanju osvojili su predlog. Radi se o Hremluku.
Odbornici Skupštine grada na zasedanju u sredu usvojili su predlog da grad Vranje dobije u vlasništvo objekat Haremlo koji je deo čuvenih Pašinih konaka i prenameni ga u objekat za kulturna dešavanja sa stalnom postavkom. Ovaj objekat koji je u svojini Republike Srbije trebalo bi da bude ustupljen gradu bez naknade i neposrednom pogodbom, čulo se na Skupštini. Uslov je da objekat bude javno dobro, a ne ugostiteljski objekat, čemu grad i teži. Na poslednjoj aukciji koja je bila krajem aprila niko se nije javio da zakupi ovaj prostor, što je na neki način nama bio signal da ga prenamenimo za potrebe kulturnog sadržaja. Kada grad dobije ovaj objekat, objedinit će se ovo jedinstveno kulturno nasleđe grada, rekao je za skupštinskom govornicom gradonačelnik Slobodan Milenković. On je napomenuo da će se uskoro rekonstruisati Baba Zlatina ulica u kojoj se nalazi muzej kuća Bore Stankovića, kao i čuvena Pribojčićeva kuća u neposrednoj blizini Borine, čime će i ovaj deo grada dobiti jednu celinu koja i tekako može biti zanimljiva turistima. Haremluk je 20. godina bio pod zakupom Simpa i tada je bio jedan od najelitnijih ugostiteljskih objekata na jugu Srbije. Nakon raskida ovog ugovora, a prema odredbama zakona o javnoj svojini, Haremluk je pripao Republici i dat je na upravljanje Direkciji za imovinu, koja ga je namenila za komercijalno korišćenje u sektoru ugostiteljstva, što nije dalo rezultate. Nakon jednog pokušaja da se ovom ugostiteljskom objektu vrati stari sjaj, zakupci su odustali te elitni objekat u centru grada prepušten zubu vremena. Turistička organizacija grada Vranja uskoro postaje član turističke regije jugoistočne Srbije. Na sednici gradskog parlamenta koja je održana u sredu, turistička organizacija grada Vranja dobila je saglasnost Skupštine grada Vranja o pristupanju turističkoj regiji jugoistočne Srbije. Inicijativa za formiranje turističke regije jugoistočne Srbije potekla je u aprilu na sajmu turizma u Nišu, kada je održan inicijativni sastanak direktora turističkih organizacija, na kome je doneta odluka o formiranju regije koju bi činila 4 okruga, Pirotski, Nišavski, Jablanički i Pčinjski. Cilj pristupanja regiji je okupljavanje turističke ponude i zajedničko konkurisanje projektima preko IPA programa. Predlog za formiranje ovakve regije potekao od turističke organizacije Srbije, s obzirom da se one formiraju širom Srbije. Prvobitne predloge najpre treba da odobre lokalne samouprave. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju, po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva, uhapsili su M.I. 1972. godište, bivše odgovorno lice agencije Miki MS Vranje i S.J. 1988. zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo falsifikovanje isprave. Oni se terete da su 2018. i 2019. godine, nakon što je agencija Miki MS izbrisana iz Agencije za privredne registre, sačinili više od 50 lažnih falsifikovanih zapisnika o izvršenim tehničkim pregledima sa lažnim ID brojevima, koji su naplaćivali raznim fizičkim licima i omogućili im registraciju njihovih vozila. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega su uz krivičnu prijevu privedeni nadležnom tužilaštvu. Pripadnici MUP-a Republike Srbije u saradnji sa poreskom policijom i nadležnim tužilaštvima u više odvojenih akcija u cilju sprečavanja finansijskog kriminala i korupcije uhapsili su 28 osoba, dok su protiv 8 osoba podnete krivične prijeve. Akcije su sprovedene na teritoriji Beograda, Niša, Požege, Kragujevca, Kraljeva, Subotice, Leskovca i Vranja, a osumnjičenima se na teret stavlja da su 2014. godine izvršili različita krivična dela, među kojima su poreska utaja, zloupotreba službenog položaja, zloupotreba položaja odgovornog lica, falsifikovanje službene isprave, falsifikovanje novca, pronevera u obavljanju privredne delatnosti, prevara, neosnovano dobijanje i korišćenje kredita i druga krivična dela. Sumnja se da su izvršenjem ovih krivičnih dela oštetili budžet Republike Srbije i druga pravna i fizička lica za skoro 2 miliona evra. Na lokalnom putu u selu Donja Lisina u opštini Bosilegrad u utorak oko 12 sati došlo je do saobraćajne nezgode kada je vozač traktora 69. godište izgubio kontrolu nad vozilom i sleteo s puta. Vozač je, kako se nezvanično saznaje, iz Donje Lisine i on je prilikom sletanja sa puta zadobio teške telesne povrede. Prva pomoć ukazana mu je u Domu zdravlja u Bosilegradu, zatim je prebačen u zdravstveni centar u Surdulici, onda u zdravstveni centar Vranje, odakle je transportovan u klinički centar Niš na dalju hospitalizaciju. U organizaciji Sportskog saveza grada Vranja i javne ustanove Sportska hala pod pokroviteljstvom grada Vranja od 28. do 30. juna biće održan vidovdanski turnir u malom fudbalu. Učesnici turnira su đaci svih osnovnih škola od 5. do 7. i srednjoškolci od 1. do 3. razreda. Vidovdanski turnir u malom fudbalu biće održan na novoizgrađenom gradskom stadionu sa veštačkom travom. Otvaranje planirano za petak 28. juna od 17:30. Sve utakmice igraće se u večernjim satima. Za najbolje ekipe i pojedince predviđeno
predviđeni su pehari priznanja. Ovo je prvi turnir koji se organizuje između ekipa vranjskih škola i planirano je da postane tradicionalan. Doskorašnji fudbaler Novog Pazara, Sead Islamović, potpisao je ugovor na 3,5 godine sa superligašem Radnikom iz Surdulice. Mislim da sam izabrao pravi klub za moj dalje fudbalski razvoj. Nadam se najboljem, borit ću se za što veću minutažu, rekao Islamović. On ima 19 godina i može igrati na više pozicije u veznom redu. Islamović je prošle sezone odigrao 35 utakmica za Novi Pazar u prvoj ligi i Kupu Srbije. Postigao je 2 gola, u jesenjoj polusezoni bio je i kapitan ekipe. Što se tiče vremena, sutra je ponegde moguća kiša na jugu Srbije, ali u toku dana razvedravanje. Biće sunčano i toplo, maksimalna temperatura od 27 do 30 stepeni. Pratili ste Dnevnik televizije Infopuls. Hvala na pažnji, prijatno večer.